أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الله جل شانه القرآن كاجة وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور يوبمني اللهم دانما إلي سبمني اللهم دانه Zaista je u tome dokaz za onoga koji je strpljiv i onoga koji je zahvalan. Imam Fahruddin Ar-Razi, poznati mufesir, komentator Kur'ana, u tumačenju ovog ajeta kaže da se on odnosi na velike događaje koji su se desili u istoriji čovječanstva. Neki od tih događaja bili su radosni događaji, pa ih spomeni da bi ljude podstakao na dobro, a neki od njih su bili teški događaji, bili su kazne određenim narodima, pa spomeni i te kazne da bi ih upozorio šta se dešava sa onima koji odbiju Allahov poziv, koji se usprotive Božim poslanicima, alejhimu salatu veselam. Čovjek u svome životu uvijek živi ili u dobru ili u zlu. I upravo u ovom ajetu je pokazatelj kako se trebamo ophoditi kada nam je loše. Dakle, moramo saburati, moramo biti strpljivi i kako se ophoditi kada nam je lijepo, kada nam je dobro, moramo zahvaljivati Allahu Dželešanu. Vjernik nikada ne smije biti dokon, nego uvijek mora ili biti u stanju strpljivosti na onome što ga od nedaća snađe, ili mora biti zahvalan na onome što ga je Allah Dželešanuhu počastio od dobra, rahatluka i sreće u kojoj živi. U skladu sa ovim ajetom, mi danas ljudima spominjemo jedan poseban dan u istoriji čovječanstva, a to je dan Ašure, koji pada danas u četvrtak 20. septembra 2018. godine. To je jedan poseban dan. To je dan koji je u istoriji Islama nazvan danom ili bajramom Božih poslanika, alejhimu salatu vesselam. Zašto je to dan i bajram Božih poslanika, alejhimu salatu vesselam? To je zbog toga što, kako se navodi u mnogim historijskim dijelima, to je dan u kome Allah Đelešanu oprostio Ademu, alejhi salatu vesselam, grešku koju je učinio u džennetu. To je dan u kome je Allah Đelešanu zaustavio lađu Nuha, alejhi salatu vesselam, na brdu Džudij, nakon što se desila velika kazna čovečanstvu, nakon što se desio veliki potop. To je dan u kome je Allah Đelešanu spasio Musa, alejhi salatu vesselam, a uništio Faraona i njegovu vojsku. Dakle, to je dan u kome su se desile izuzetno važne stvari u istoriji čovječanstva, u istoriji ljudskog roda. I zbog toga, zbog svih ovih događaja, taj je dan nazvan danom ili bajramom svih vjerovjesnika. On pada u mjesecu, svetom mjesecu Muharremu, 10. Muharrema, i navodi se prema hadisu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, da kada je on došao u Medinu, on je zatekao Jevreje kako oni poste ovaj dan, pa ih je onda upitao zašto, šta radite na ovaj dan, ili zašto proslavljate ovaj dan, pa su onda oni rekli Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam, to je mnogo lijep dan, to je dan kada je Allah Đelešanu spasio Musa, alejhi salatu vesselam. Pa je onda Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, rekao: ja sam preči za Musa, alejhi salatu vesselam, od vas, on je meni preči nego što je vama. I onda je i on sam zapostio taj dan i naredio ljudima da u budućnosti poste Jeumi Ašuru, dan Ašure, dan kada je Allah Đelešanu spasio Musa, alejhi salatu vesselam, i uništio Faraona. U ovom hadisu je jedna važna pouka i poruka, pošto danas postoje neki koji, kada vide da je neko drugi učinio neko dobro djelo prije njih, pa onda ne sviđa im se
taj neko drugi kažu to je bio šija, to je bio jevrej, to je bio hrišćanin, bio ovaj, bio onaj, oni odmah momentalno odbijaju i samo djelo koje je ta osoba činila samo pod izgovorom, ma to je bio neki novotar, neki nevjernik ili nešto slično. Ono što je praksa Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam, i to vidljiva iz ovog sahih ispravnog hadisa, jeste kada se radi o dobru, nebitno je ko je pokrenuo dobro, bitno je da je to dobro, ispravno djelo, bitno je da je to sevap, bitno je da je to korisno djelo, bez obzira koga pokrenuo, pa makar taj koji ga je pokrenuo bio jevrej ili hrišćanin, uzmimo dobro od svakoga, ostavimo zlo od svakoga. Mi ćemo ovom prilikom spomenuti priče trojice Božijih poslanika, alejhim salatu vesselam, i šta se njima desilo upravo na ovaj dan. Prvi od Božijih poslanika koje ćemo spomenuti ovom prilikom jeste Adem, alejhi salatu vesselam. Kao što je poznato, Adem, alejhi salatu vesselam, stvoren je od zemlje i zbog toga, kako se navodi u nekim tefsirima, on nije bio niti potpuni belac, niti potpuni crnac, nego se navodi da je bio neke boje između. Allah Dželešanu njega je stvorio od zemlje, udahnuo mu dušu, nakon toga ga je nastanio u džennetu. I Adem alejhi salatu vesselam je boravio neko vrijeme u džennetu. Međutim, ni tamo nije imao smiraja, pa je onda punih 40 godina, kako se to navodi, molio Allaha Đelešanu, Allahu, gospodaru, daj mi nešto uz šta ću se ja smiriti. Stalno je molio Allaha Đelešanu za to da bi mu Allah Đelešanu nakon 40 godina molbe uslišio njegovu dovu, ispunio njegov san, ispunio mu ono za čim je on žudio, šta je sve to vrijeme želio. Pa je od njegovog rebra dok je on spavao stvorio Havu, prvu ženu, njegovu suprugu koja je živjela zajedno sa njim u džennetu. Adem alejhi salatu vesselam i Hava su jedna posebna priča. O njima je ispričano mnogo predaja, o njima su mnogi govorili, govorilo se o njihovoj ljubavi, o čežnji jednog za drugim, o njihovom međusobnom traženju, o ljepotama koje su imali, o životu na dunjaluku, o onome načinu na koji je Allah Dželešanu njih spustio iz dženeta i podario im jedno posebno stanište, podario im stanište na zemlji kao blagodat, ne kao kaznu, nego kao veliku blagodat da se od njihovog roda, poroda, rode veliki Božji poslanici, da se od njihovog potomstva rodi veliki broj dobrih ljudi, Allahu Dželešanu pokorni, i njihovo spuštanje iz dženeta nije bila kazna za njih, već je bila počast da ih Allah Dželešanu, da im Allah Dželešanu podari potomstvo koje će Allah Dželešanu obožavati, jer kao što je to nama poznato iz kuranskih ajeta, iz brojnih hadisa, Allah Dželešanu je njima njihovu grešku oprostio, a Allah Dželešanu nakon što oprosti, on sigurno neće kazniti. I daleko bilo da pomislimo da je njihovo spuštanje na zemlju bila neka kazna za njih. Spominje se da su Adem alejhi salatu vesselam pitali voliš li Havu? Pa je on rekao da, volim je. A onda su pitali Havu, voliš li ti Adema? A ona je rekla ne. Iako, kažu, u svom srcu je imala duplo više ljubavi prema Ademu, alejhi salatu vesselam, nego što je on imao prema njoj. Ali tako to bude, ona je mnogo više voljela, ali drugačije je to iskazivala i riječima to nije htjela nikada priznati. O njima se pričalo također, kako to stoji u brojnim predajama, da je jedan put Adem alejhi salatu vesselam zakasnio, nije došao na vrijeme, pa ga je Hava upitala, gdje si bio Ademe? Pa, kaže, Adem alejhi salatu vesselam joj se obratio i rekao, obavljao sam neke svoje poslove, bio sam zauzet nekim poslom, a zašto, Havo,
da se ti možda nisi pobojala da meni Allah Đelešanu nije stvorio neku drugu havu. Onda mu je ona odgovorila, ne plašim se ja za to. I kažu, kada je Adem alejhi salatu vesselam zaspao, ona je počela da ga pipa po rebrima, da vidi da li su sva rebra na broju, da možda Allah Đelešanu zaista nije stvorio neku drugu ženu. Čak i Hava je bila ljubomorna na Adema alejhi salatu vesselam i plašila se da možda ne postoji neka druga žena u njegovom životu. Njih dvoje su boravili u džennetu. Šeitan, lanetullahi alejhi, ni tamo nije htio da ih ostavi na miru, pa je onda na razne načine ubjeđivao i jedno i drugo da oni probaju plodove drveta koje im je bilo zabranjeno. Prva je poklekla Hava, koja je prišla drvetu i rekavši Ademu alejhi salatu vesselam, ja ću probati, pa ako se meni nešto desi, ti se spasi, ti sačuvaj sebe, ako će neko da umre, neka umrem ja, ili ako će nekome nešto da se desi, neka se desi meni. Onda je Hava probala plodove zabranjenog drveta i ništa se stvarno nije desilo, da bi nakon toga i Adem alejhi salatu vesselam probao plodove zabranjenog drveta i onda su uslijedile posljedice, spala je dženecka odjeća sa njih i onda je nastupilo ono što se spominje u Kur'anu i nakon toga je Adem alejhi salatu vesselam momentalno zatražio oprost od Allaha Đelešanu zajedno sa Havom, rekavši gospodaru moj, mi smo prema sebi nepravdu učinili, pa ako nam ti ne oprostiš i ne smiluješ nam se, mi ćemo doista biti od propalih, pa im je Allah Đelešanu oprostio grijeh. Kaže se u jednoj predaji koju bilježi Imam Hakim u svome Mustedreku, kada je Adem alejhi salatu vesselam učinio grešku, on se obratio Allahu Đelešanu, gospodaru, molim te pravom tvoga Muhammeda da mi oprostiš. Pa mu je Allah Đelešanu rekao, a on je to najbolje znao, a šta ti znaš, Ademe, ko je Muhammed? Odakle ti znaš za Muhammeda, a ja ga još uvijek nisam stvorio? Pa onda Adem alejhi salatu vesselam njemu odgovara, gospodaru, kada si me stvorio i kada si mi dušu udahnuo, ja sam podigao glavu i vidio da na stubovima tvoga arša piše La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. I onda sam znao da ti pored tvog imena nećeš staviti osim ime tebi najdražeg stvorenja, pa sam te zamolio tvojim najdražim stvorenjem da mi oprostiš grijehe. A onda mu se Allah Đelešanu obratio, istina je to što si rekao, Ademe, Muhammed jeste meni najdraže stvorenje, da nije njega, ni tebe, Ademe, ne bih stvorio. Ako mi zatražiš oprost njegovim pravom, ako mi njime zatražiš oprost i zamoliš me, ja ću ti sigurno oprostiti. Oprost koju je Allah Đelešanu darovao Ademu alejhi salatu vesselam, kako se to navodi u brojnim predajama, desila se upravo na dan koji mi danas proslavljamo i koji nazivamo Jeumi Ašura, odnosno dan Ašure. Također i Nuh alejhi salatu vesselam je jedan od Božjih poslanika koji su doživjeli poseban događaj na ovaj dan. Spominje se da je Nuh alejhi salatu vesselam 950 godina pozivao svoj narod u ispravnu vjeru. Svaki dan on bi odlazio kod njih, međutim, oni nisu htjeli da prihvate istinu, nisu htjeli da prihvate vjerovanje u Allaha Đelešanu, okrenuli su se idolopoklonstvu, obožavanju kipova mimo Allaha Đelešanu i svaki put kada bi Nuh alejhi salatu vesselam krenuo da razgovara sa njima, da im predoči istinu, oni bi ga isprebijali, oni su ga vrijeđali, oni su ga uznemiravali. Kažu, svaki put bi ga krv oblila i oni bi ga umotali u neku ovčiju kožu i bacili ga u njegovu kuću, nadajući se da on neće preživjeti do narednog dana. Međutim, Allah Đelešanu je stalno dao da se on oporavi od tih udaraca i da se izliječi i da sutra dan ponovo zdrav
i jak može otići kod svog naroda da ih poziva u istinu. I tako je bilo, tako se dešavalo stotinama godina, sve dok jednog dana na Nuhova alejhi salatu vesselam vrata nisu pokucali jedan stari čovjek i njegov unuk. I Nuh alejhi salatu vesselam se obradovao tom prilikom, ponadao se, evo neko je došao da prihvati vjeru u Allaha dželešanuhu. Međutim, onaj starac obratio se svome unuku riječima: pogledaj ovog čovjeka, dobro ga zapamti da te slučajno u zabludu ne odvede. A onda ono dijete još gore nego što je njegov dedo bio, kaže, uzima dedov štap, neku mačugu i kaže, udara Nuha alejhi salatu vesselam po glavi toliko jako da je čitava glava se raskrvarila, bila u ranama, u otvorenim ranama. Kaže, želim da ga obilježim, da ga nikada ne zaboravim, da mu dobro glavu razbijem. Nakon što je to doživio i nakon što je doživio toliko odbijanje od svoga naroda, Nuh alejhi salatu vesselam se obratio Allahu dželešanu, kako to stoji u suri El-Kamer u 10. ajetu: gospodaru, ja sam pobijeđen, a ti pobijedi, a ti se osveti. Nakon toga Allah dželešanuhu naređuje Nuhu alejhi salatu vesselam da počne sa gradnjom lađe. Gradnja je trajala, prema nekim predajama, više od 100 godina. On je zasadio posebno drvo, pa ga je Džibril alejhi salatu vesselam podučio kako da napravi lađu. Nakon toga Nuh alejhi salatu vesselam pozvao je sve vjernike da se ukrcaju u lađu i zatražio da se i životinje, da se po jedan par od svake životinje ukrca na tu posebnu lađu. I onda su oni spašeni, a nevjernički narod je potopljen. Spominje se kada je nakon nekog vremena lađa pristala na brdo Džudi. Allah dželešanu je spasio Nuha i spasio vjernike. I upravo i taj događaj se desio na dan Jeumi Ašura. I navodi se da su oni toga dana spremali jedno posebno jelo koje je ostalo i u tradiciji našeg naroda da se sprema, koje mi zovemo po ovom danu Ašura, kada su oni 7 raznih vrsta bobica i voća i košpica stavili u jednu posudu, skuhali i od toga napravili jedno jelo. I dan danas u našoj tradiciji je da se na ovaj dan sprema to posebno jelo u znak sjećanja na vjernike koji su sa Nuhom alejhi salatu vesselam bili spašeni toga dana. I to je jedan događaj koji se desio upravo na dan Ašure. Za Musa alejhi salatu vesselam faraon je planirao smrt. 70.000 novorođenčadi je ubijeno u faraonovom pokušaju da spriječi sudbinu koju mu je Allah dželešanu zacrtao, a to je da ga jedno dijete od Benu Israila skine sa vlasti, da nestane faraona nakon njega, da se uništi njegovo carstvo, da on koji je za sebe govorio da je Bog mimo Allaha dželešanu nestane zauvijek. Musa alejhi salatu vesselam bio je novorođenče koje se trebalo roditi one godine kada je faraon naredio da se sva muška novorođena djeca ubiju. Faraon je to vršio tako što je potkupio babice koje su vršile porođaj žena ili ih na neki način prisilio da svaki put kada one porode neku novu ženu upravo na porođaju ubiju to novorođenče. Međutim, Allah dželešanu zacrtao je neku drugu sudbinu za Musa alejhi salatu vesselam. Kaže se, kada je babica porodila Musa alejhi salatu vesselam majku i kada je uzela Musa alejhi salatu vesselam u naručje, toliko je on sjajao nekim posebnim nurom i svjetlošću da ona nije imala snage da ga ubije, da nije mogla da izvrši to ubistvo koje joj je bilo naređeno. I onda ona se obratila Musa alejhi salatu vesselam majki i rekla joj:
ja ću reći da si ti meni samo prijateljica, da ja nisam došla kod tebe da izvršim porođaj, nego sam došla onako na neko posijelo. Međutim, što je babica izašla iz kuće Musaove, alejhi salatu vesselam, majke, stražari, faraonovi su primetili ženu koja vrši porođaje da izlazi iz kuće i odmah su pohrlili ka kući Musaove, alejhi salatu vesselam, majke. Musaova majka uplašena šta da radi sa novorođenim djetetom, ne znajući gdje da sakrije dijete, onako uspaničena, kaže se da je Musa alejhi salatu vesselam sakrila u rernu šporeta koji je gorio. Kaže, kada su ušli faraonovi stražari na vrata, na licu Musaove alejhi salatu vesselam majke nije se vidjelo, nisu se vidjeli nikakvi tragovi porođaja i nije se vidjelo to da je ona upravo se tog trenutka porodila, a nije bilo nigdje ni novorođenog malog djeteta. Pa su onda oni pitali Musa u alejhi salatu vesselam, majku, jesi ti porodila, jesi ti rodila dijete? Mi smo vidjeli babicu da izlazi iz tvoje kuće. Međutim, ona im je rekla, to je moja prijateljica, nema ovdje nikakvo djeteta. Onda ljudi nisu vidjeli Musa u alejhi salatu vesselam i odmah su napustili njihovu kuću. U tom trenutku Musaova alejhi salatu vesselam majka se setila da je njega stavila u šporet, da je stavila u rernu, i kaže, otvara onu rernu, jako šporet gori, Musa alejhi salatu vesselam nije bio povrijeđen, jer njemu je i u tom trenutku Allah dželešanu pružio svoju zaštitu i on je zaštićen da ga vatra nije mogla pržiti još kad je bio malo dijete. Nakon toga Musaova alejhi salatu vesselam majka otišla je kod nekog majstora da napravi sanduk u koji će ga držati, u koji će ga kriti ako naiđu ove faraonove straže. Međutim, taj čovjek, iako je pripadao njenom narodu, bio je izdajica i odmah je krenuo, kada je čuo za taj plan Musaove alejhi salatu vesselam majke, krenuo je kod faraonovih ljudi da prijavi da se rodilo dijete u Benu Israilu koje nije ubijeno. Međutim, Allah dželešanu spriječio ga je u tome, oduzeo mu je mogućnost govora. Iako je ovaj čovjek tri puta išao kod faraonovih ljudi da prijavi ovaj slučaj, nijedan od tri puta on nije mogao da progovori, pa čak je i batine dobio, kako se to navodi u tefsirima i predajama koje govore o tom slučaju. Nakon toga kaže se da je ćerka faraona bila bolesna od lepre i da su sihirbazi koji su služili na dvoru faraona rekli ovom oholniku da je jedini lijek za njegovo dijete da na obali rijeke oni nađu nešto poput čovjeka, poput ljudskog bića, čijom će se pljuvačkom ta njegova ćerka namazati i onda će ozdraviti od te lepre i od te bolesti koja je nju snašla. Onda je faraon zajedno sa svojom suprugom Asijom i svojom ćerkom otišao na obalu rijeke da bi Allah dželešanu dao, nadahnuo Musaovu alejhi salatu vesselam majku da baci kovčeg sa Musaom alejhi salatu vesselam u rijeku, iako je šeitan lanetullahi alejhi nagovarao Musaovu alejhi salatu vesselam majku da ga sama ubije, govorio je bolje da ga ti ubiješ, da mu znaš gdje mu je mezar, da znaš gdje ga možeš posjetiti kao mrtvog, nego da ga baciš u rijeku pa da on svejedno umre, da se utopi, a ne znaš ni gdje je ukopan, ni šta se desilo sa njim. Međutim, nadahnućem od Allaha dželešanu, ona je bacila kovčeg i kovčeg se zaustavio među drvećem kod obale na kojoj su stajali faraon, Asija i njihova ćerka. I kaže se u predajama da niko mimo Asije nije mogao da otvori taj kovčeg. Kada je ona otvorila kovčeg, odmah je zavoljela Musa alejhi salatu vesselam. Međutim, jako su sihirbazi govorili faraonu, ovo je to dijete koje će tebe smaknuti sa vlasti. Iako je faraon htio da ga ubije, Asija to nije dozvolila. Zadržala ga je
na svom dvoru, ona je živjela sa njim, ona ga je hranila, ona ga je odgajala. Nakon toga, kao što nam je poznato kroz kuranske priče, Allah Dželešanu je Musa alejhiselatu vesselam vratio njegovoj majci da bi u jednom trenutku, nakon što je primio objavu, nakon što je pozivao svoj narod i nakon što se veliki broj potomaka Israila, Jakuba alejhiselatu vesselam, odazvalo Musaom alejhiselatu vesselam pozivu, on je krenuo iz mjesta u kome je živio faraon. Faraon je krenuo za njim sa namjerom da ga ubije, sa namjerom da uništi taj narod, pa se onda tu desilo jedno čudo poznato u istoriji islama, istoriji čovječanstva, a to je rascjepljenje mora, pa je Musa alejhiselatu vesselam sa svojim narodom prešao more, a faraon je potopljen. I ovaj događaj odigrao se, kako se navodi, upravo na dan Ašure. Na dan Ašure dogodili su se i mnogi drugi značajni događaji za kompletno čovječanstvo, značajni događaji u istoriji islama od vremena Muhammeda alejhiselatu vesselam pa do našeg vremena. Ono što želimo ovom prilikom pomenuti jeste također i koji je to najbolji način da proslavimo ove dane. Najbolji način da obilježimo dan Ašure jeste da postimo taj dan, jer je poslanik alejhiselatu vesselam postio taj dan i navodi se u predaji da se poslanik alejhiselatu vesselam da kaže: ja se nadam da će onome ko posti ovaj dan biti oprošteni grijesi koje je počinio prethodne godine. Lijepo je postiti dan Ašure, dan prije nje i dan poslije nje, dakle tri dana zaredom je lijepo postiti. Ko to može, ko ne može, onda može 9. i 10. dan Muharrema, a ko ne može 9. i 10. onda može samo dan Ašure, odnosno 10. Muharrem, danas četvrtak. Ja molim Allaha Dželešanuhu da nam ukabuli naše ibadete ovog dana, da nam da da se na ovaj dan sjećamo značajnih događaja u istoriji čovječanstva, da Allahu zahvaljujemo, da teubu našu i traženje oprosta obnovimo ovog dana, da zanijetimo da budemo bolji ljudi, bolji vjernici, počev od danas pa dok nas Allah Dželešanu ne pozove sebi.